svečano potpisivanje ugovora za obezbeđenje financijskih sredstava za izgradnju fabrike akumulatora u februaru mjesecu 1977. godine u Srebrenici. Maketa buduće fabrike akumulatora, koja treba da bude izgrađena u Potočarima. Marta 1977. godine svečano je postavio temelj kamenac za izgradnju nove fabrike akumulatora Emrik Blum. Uspješno napreduje izgradnja jednog od naših najmodernijih objekata fabrike akumulatora 1979. godine. Potpredsjednik Savjeta ministara SSR-a Vladimir Nikolajević Novikov sa saradnicima posjetio je gradilište fabrike akumulatora 1979. godine. Prvi direktor fabrike u osnivanju Bigove je Kemal Halilović, a u izgradnji Nedžad Sermanagić, koji je ostao na toj dužnosti sve do svečanog otvaranja fabrike. Svečani čin puštanja u rad ovoga objekta obavio je visoko kvalifikovani jamski kopač rudnika olova i cinka Srebrenica Radoje Spasojević 28. novembra 1981. godine. Direktor fabrike u izgradnji Nedžad Sermanagić rekao je da je ovo najveći dar Energoinvesta našoj komuni. Fabrika će u prvo vrijeme zapošljavati 600 radnika. Pored mještana Potočara, Srebrenice i susjednih komuna, svečanosti su prisustvovali i mnogobrojni gosti iz raznih krajeva naše Republike i Jugoslavije. Ispred Energoinvesta govorio je Ahmed Cičo, zamjenik predsjednika poslovnog odbora Energoinvesta Sarajevo. Otvaranju fabrike prisustvovala je i delegacija Sovjetskog saveza. Za novog direktora fabrike imenovan je Husein Hadžić. Prilikom otvaranja fabrike posjetioci su mogli da vide i prve izrađene akumulatore. Detalji iz procesa proizvodnje akumulatora snimljeno 1981. godine.